الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, slavljenom i uzvišenom, i neka salavat i salam na Allahu poslanika, vjerovjesnika, našeg miljenika i predvodnika Muhammeda, na njegovu porodicu, njegove ashabe i na sve one koji slijede sve do sudnjega dana. Braći i sestre, mi nastavljamo, inša Allahu ta'ala, govor na temu suđenja zakonom mimo Allahovog zakona, al-hukmu bi gajrima enzel Allah. Evo nas na sedmom predavanju već. Samo ću u rečenici dvije reći da smo na prvom predavanju spomenuli samo neke uvodne napomene i skrenuli pažnju na važnost ove teme i posebno se osvrnuli na stanje oko nas, na stanje u ovom zabludjelom svijetu, posebno među onima koji sebe pripisuju islamu i muslimanima. Na drugom i trećem predavanju je bila jedna zajednička tema, a to je veza ili neraskidiva spona između čovjekovog vjerovanja i njegove pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala u sudu. Pa na drugom predavanju bilo je govora o toj temi s aspekta spomena ajeta koji govore o ovoj jakoj vezi imana i pokornosti u sudu, a na trećem predavanju je ista tema propraćena govorom islamskih učenjaka, govorom uleme tevhida. Na četvrtom predavanju pa nadalje smo otpočeli sa jednom novom, da kažem, pod temom, jednim novim podnaslovom, a to je obaveza suđenja Allahovim zakonom, obaveza suđenja šerijatom, pa smo na četvrtom predavanju spomenuli 8 ajeta iz Allahove knjige, na petom 3 ajeta, a na šestom prethodnom predavanju jednu grupu ajeta koji slijede jedan za drugim, dakle jedan pasus od 59. do 65. ajeta sure Nisa sa posebnim osvrtom na komentar 59., 60. i 65. ajeta sure Nisa. Večerašnja naša tema jeste, inšallahu ta'ala, kažem ponovo, kao i na nekoliko prethodnih predavanja, odnosno četvrtom, petom i šestom, i večeras i na još nekom narednom predavanju, tema je ponovo obaveza suđenja Allahovim zakonom, obaveza suđenja šerijatom, a konkretno na večerašnjem predavanju ćemo govoriti o tefsiru, odnosno tumačenju, objašnjavanju značenja ajeta Allaha tebareke ve ta'ala iz sure Teube 31. ajeta. 31. ajeta sura Teube, iako će se taj govor protegnuti u stvari na komentar 3 ajeta sura Teube 31. ali i 2 ajeta koji ga u značenju prate, a to su ajeti sura Alu Imran 64. i ajet iz sure El-En'am 121. Govor je veoma važan i posebno koristan. Ja sam mislim na drugom predavanju spomenuo svoje skromno mišljenje da je ovaj ajet jedan od najljepših i najdjelotvornijih ajeta, uz eventualno ajeti sure Šura, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže em lehum šurakau, šara'u lehum mine dinima lem ja'zem bihillah. Zar oni da imaju božanstva, odnosno, zar oni da imaju šerike, zar oni da imaju ortake koji im propisuju vjeru ono što Allah nije naredio. A ovaj, kažem, ajet možda i ponajprije, ajet sure Teube 31. svima nama dobro poznat, u kome Allah tebareke ve ta'ala rekao ittahazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Uzeli su, govoreći pred toga, o ehlul kitabijama, uzeli su monahe svoje i svećenike svoje za gospodare mimo Allaha, wal mesiha bene Merjem, a i mesiha sina Merjeminog, wa ma umiru illa li ya'budu ilahen wahida. A nije im naređeno ništa drugo osim da obožavaju, odnosno da ibadet čine jednome Bogu, la ilahe illahu, nema Boga, nema vrijednog obožavanja osim njega, subhanahu amma yushrikun. Neka je on uzvišen, neka on visoko iznad onoga što mu čine ravnim, što mu pripisuju. Dakle, sura Teube, 9. sura, 31. ajet. Bitno je da napomenemo da su svi mufesiri, svi komentatori Kur'ana, jednostavno ovaj ajet protumačili najprije hadisom od Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i riječi nekolicine selefa. Ovaj hadis poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, je hadis u kome Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, odgovara Adiju ibn Hatimu na njegovo pitanje, radijallahu anhu, pa ćemo ga uskoro spomenuti. Uglavnom, Imam Taberi je rekao, spomenuvši dio ajeta Erbabe min dunillah, Imam Taberi je u svome tefsiru u 14. tomu na 209. stranici rekao Erbabe min dunillah, uzeli za gospodare mimo Allaha, ja'ni sadeten lehum min dunillah, to jest za uglednike ili ti za gospodare sebi mimo Allaha, yuti'unehum fi ma'asillah, kojima se pokoravaju u nepokornosti Allahu, فَيُحِلُّونَ مَا أَحَلُّوهُ لَهُمْ مِمَّا قَدْ حَرَّمَهُ اللَّهُ عَلَيْهِمْ, pa su smatrali dozvoljenim ono što, prihvataju dozvoljenim ono što su im ovi dozvolili od onoga što je Allah zabranio njima. وَيُحَرِّمُونَ مَا يُحَرِّمُونَ عَلَيْهِمْ مِمَّا قَدْ أَحَلَّهُ اللَّهُ لَهُمْ,
i smatraju zabranjenim ili uzeli su, jeli ljudi sljedbenici, uzeli su za zabranjeno ono što su im ovi svećenici i monasi njima zabranili od onoga što im je Allah dozvolio. Riječi imama Taberija u njegovom tefsiru 14. 209. stranica. A hadis koji se bilježi i koji je, kažem, najčešći, najjasniji, najispravniji komentar ovoga ajeta, hadis je od Adija ibn Hatima koji je rekao, on je i glavni lik ovome hadisu, uz naravno Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, a i onaj koji ga prenosi. Ponekad to nije istovjetno, ponekad jeli, neki ashab prenosi što je rečeno u njegovom prisustvu nekom drugom ashabu. Ovaj hadis se tiče Adi ibn Hatima, a također ga on i prenosi. Bilježi ga imame Tirmizi o svome sunenu u kitabu Tefsir, u knjizi o tefsiru, bab sureti Teube, poglavlju poglavlja Teube, odnosno poglavlju unutar svoga sunena o kuranskom poglavlju ili suri Teube, hadis broj 3095. U njemu stoji an Adi ibn Hatim qal, od Adi ibn Hatima da rekao, etejtu nebije sallallahu alaihi wasallam, wa fi unuqi salibun min zaheb. Došao sam poslaniku sallallahu alaihi wasallam, a na mome vratu krst od zlata, odnosno bio je krst od zlata. Fa kale, pa je rekao, odnosno Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja Adi itrah anke hadha alwathan, odbaci, ukloni od sebe tog idola. Pa smo rekli na drugom predavanju kad smo spomenuli ovaj ajet i spomenuli ovaj hadis, naravno da je wathan, odnosno idol, općeniti, generalni, širi pojam negoli sanem, odnosno kip. Dakle, odbaci tog ne kipa, već tog idola. وَسَمِعْتُهُ يَقْرَأُ فِي سُورَةِ الْبَرَاءَةِ, i čuo sam ga kako uči iz sure Bera'e, odnosno odricanje, to jest sure Teube, i tehazu ahbarahum wa ruhbanahum erbabe min dunillah. Čuo sam Rasulullah s.a.v. kako uči i sure Teube, uzeli su svoje svećenike i svoje monahe za gospodare mimo Allaha. Kale, pa je rekao, to jest Allaho poslanik s.a.v. emma ennehum lem yakunu ya'budunahum. Oni ih nisu obožavali, odnosno želi reći Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, o Adij, oni ih nisu obožavali na način na koji ti razumiješ obožavanje, to jest nisu im činili seđdu, niti ruku, niti postili zbog njih i za njih. Vidjet ćemo šta su neke selefa spomenuli baš na ovu temu. Dakle, nisu im činili taj, rekao bih, fikhul ibadat, kako ga oni to razumiju, jel? Kako se to danas spominje, odnosno obredoslovlje, direktno neke obrede tipa posta, namaza, zekata, hađa, nisu činili njima, lem yakunu ya'budunahum, nisu obožavali na taj način, walakinnahum kanu idha ahallu lahum shay'an istahalluh. Ali su oni, kada bi im ovi, to jest predvodnici, vođe, monasi, svećenici, kada bi im nešto dozvolili, oni bi to smatrali dozvoljenim. Ohalalili bi ga sebi. وَإِذَا حَرَّمُوا عَلَيْهِمْ شَيْئًا حَرَّمُوا. A kada bi im nešto zabranili, naravno, cilja se na nešto što je Allah dozvolio, kada bi im nešto zabranili, oni bi ga smatrali ili uzeli za dozvoljeno. Imame Tirmidhi ga bilježi, kao što rekao, također imame Al-Bayhaqi u Sunanu Al-Kubra, gdje stoji i dodatak da je rekao Rasulullah s.a.v. i završio time svoj govor, dodao je riječi, فَتِلْكَ عِبَادَتُهُمْ لَهُمْ. I to je ibadet njihov njima. Odnosno, to je njihov ibadet, židova kršćana, ibadet njima, to jest svojim svećenicima i monasima. To je njihovo uzimanje za gospodare mimo Allaha. Predaje slične ovoj su prenešene od više od jednog selefa. Predaje od ovih selefa su spomenute od strane imame Taberija, El Hatib El Bagdadija, imame Sujutija i drugih. Neki ću samo spomenuti, uglavnom iz tefsira imama Taberija, poznata predaja od Huzejfe, odnosno Huzejfe ibn Ljemana, radijallahu anhuma, Allah bio zadovoljan njime i njegovim ocem, kaže se da je bio upitan an qawlihi ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, da je bio upitan o njegovom govoru, to jest o govoru Allaha subhanahu wa ta'ala, uzeli su svoje svećenike i svoje monahe za gospodare mimo Allaha, e kanu ya'budunahum, pitanje njihovo je bilo, e kanu ya'budunahum, jesu li ih oni obožavali, to jest na način, kažem, tog obredoslovlja, odnosno činjenja ibadeta, obreda nekih vidljivih spoljašnjih jeli njima, kale la, rekao je ne, Huzejfe ibn Ljeman kaže ne, kanu idha ahallu lehum še'en istahallu, ne, ali su kada bi im nešto ovi ohalalili, uzeli bi ga za halal, wa idha harramu alejhim še'en harramu, a kada bi im oni nešto oharamili, zabranili, oni bi ga sebi oharamili, odnosno smatrali sebi zabranjenim. Riječi ashaba Huzejfe ibn Ljemana. U drugoj predaji također da je isto spomenuto qila li Huzejfe, da je to spomenuto Huzejfetu, fa zekera nahve, pa on spomenuo slično, gajra ennehu qal, osim toga da je rekao u drugoj predaji od njega također kod imama Taberija, da je rekao, walakin kanu yuhiluna lahumul harame, ne, ali su im ohalalivali im haram, fa yastahiluna, pa su ga oni smatrali, uzimali za dozvoljeno, ujuharrimuna alejhimul halale, i oharamljivali su im halal, zabranjivali im dozvoljeno, fa juharrimune, pa su ga sebi zabranjivali ili smatrali ga zabranjenim.
ovaj predaje od Huzejfe ibn Jemana stoje, kao što rekao, kod imama Taberija u tefsiru u 14. tomu 211. do 213. stranice. Također stoji na tom mjestu, u te stranicu dvije gdje se komentariše od strane imama Taberija ovaj dio ajeta, Kile li Huzeifete, rečeno je Huzeifi ibn Ljemanu, e raejte qavla Allah, zar nisi vidio ili zar nisi čuo za Allahove riječi, i tehaz ahbarehum ruhbanehum erbabe minu lillah, uzeli su svoje monaje, svoje svećenike za gospodare mimo Allaha. Dakle, pitanje o tome ajetu, zar ne znaš za taj ajet, u smislu šta kažeš na njega. Kale, emma innehum lem yakunu yasumune lehum, rekao je Huzeife, oni im nisu postili njima za njih, za te svećenike i monahe, ولا يصلون لهم, niti su im klanjali za njih, njima klanjali, ولكنهم كانوا اذا احلوا لهم شيئا استحلوه, već su im kada bi im ovi nešto dozvolili, oni to smatrali dozvoljenim, uzimali za dozvoljeno, واذا حرموا عليهم شيئا احله الله لهم حرموه, a kada bi im zabranili nešto što im je Allah dozvolio, smatrali su ga, uzimali su ga zabranjenim, فَتِلْكَ كَانَتْ رُبُبِيَّتَهُمْ, pa to je bio njihov rububijet, odnosno to je njihovo gospodarstvo, to jest to je njihovo uzimanje, smatranje gospodarima tih svojih svećenika i monaha. Dakle, ovo su riječi po treći put, treći rivajet koji se pripisuje Huzejfi ibn Jemanu radijallahu anhuma. Također rečeno je, prema imame Taberi, rahmetullahi alaihi, od Rabi' ibn Enesa, o ajetu اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله قال ده ركو قلت لي ابي العاليه ركو سم ابو العاليه كيف كانت الربوبيه التي كانت في بني اسرائيل كيف هي تو بيو ربوبيه كوي بيو كود بنو اسرائيل كيف هي تو ربوبيه odnosno kakvo je to bilo gospodarstvo ciljana kad već jel se spomenuo ajet u pogledu uzimanja beno Israilovog uzimanja monaha i svećenika za gospodara mimo Allaha, a uzimanje nekoga za gospodara je rububijet, smatranje njega rabbom, pa kaže kakav je to bio rububijet koji je bio kod beno Israila, odnosno kakvo je to bilo njihovo uzimanje ljudi za gospodara mimo Allaha. Pa je rekao Ebul Alije, način na koji su oni ih uzeli za gospodare, bilo je da su oni našli naredbe i zabrane u Allahovoj knjizi, ali su rekli, nećemo odlučiti ni u jednoj stvari dok nam naši rabini ili ti naši svećenici, dok nam oni najprije to ne kažu. Kaže, vohum jeđidune fi kitabilahi ma umiru bih. A našli su, oni su nalazili u Allahove knjizi ono što im je bilo naređeno. Wa ma nuhu anh, ono od čega su bili odvraćeni, ono što im je bilo zabranjeno. Kaže, festansahu ar-rijal, pa su oni slijedili su ljude u tome. Uzeli su savjet od ljudi, uzeli su mišljenje ljudi. وَنَبَذُوا كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ, i bacili su Allahovu knjigu za svoja leđa, bacili su Allahovu knjigu iza svojih leđa. Zabilježio, kažem opet, imam Taberi u svome tefsiru 14. tom 212. stranica, ali također i Ibn Tejmije u dijelu El Iman na 64. stranici. Ove predaje, ovi rivajeti koje spomenu, dakle tri rivajeta od Huzejfe ibn Ljemana i jedan od Ebul Alije, ovi rivajeti, ove predaje ne predstavljaju samo lična mišljenja ashaba i slično, već su oni u stvari tefsir, tefsir koji je u saglasnosti s onim što je prinešeno od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Adija radijallahu anhu. Dakle, govor ashaba sam je veoma težak, jeli na vagi, postoje učenjaci koji su govorili da, naravno, ne samo da je iđma ashaba dokaz u vjeri, to je neupitno, već ima jedan dobar dio učenjaka koji kaže da je i govor ashaba sam po sebi dokaz u vjeri. Kalu sahabeti hujjatun fid din. Dakle, ima učenjaci koji, mimo iđma'a koji je na tome da je iđma ashaba obavezujući. Dakle, postoji iđma muslimana, konsenzus i saglasnost da je ono na čemu su se složili ashabi definitivno dokaz za nas po kome se mora postupati, ali kažem, postoji jedna grupa učenjaka koja smatra da je kaulu sahabeti huđetun fid din, govor ashaba da je on sam po sebi dokaz u vjeri. Jednog, dvojice, trojice ashaba, a kamoli kada se to mišljenje ashaba koje spomenuh i tekako potpuno se slaže sa tefsirom ovoga ajeta, lično od strane Rasulullah s.a.v. kako ga on protefsirio ashabu Adi ibn Hatimu. Da bi još bolje objasnili i razumijeli ajet o kome govorimo, ajet sure Teube 31. Uzeli su, ehlu kitabije su uzeli svoje svećenike i monahe za erbabe, za gospodare mimo Allaha. Da bi bolje razumijeli ovaj ajet, pogledajmo u tefsir ajeta, najprej sam ajet i njegovo značenje, a potovi tefsir toga ajeta. Ajet je sura Alu Imran, 64. ajet, u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže, قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ,
o ehlul kitab, ovi kojima je data knjiga, neću reći sljedbenici knjige, jer oni nisu ni danas, niti su tada bili sljedbenici knjige u pravom smislu riječi. Da su bili sljedbenici knjige prethodne, automatski bi objavom Kur'ana postali sljedbenici naše knjige i postali bi muslimani. Već ću reći ehlul kitab, ne znači sljedbenici, već oni kojima je data knjiga ili oni koji imaju knjigu i slično. Ovi kojima je data knjiga, ta'alav, dođite, dođite čemu? Ta'alav ila kelimetin sawa'in bejnena wa bejnekum. Ovi kojima je data knjiga, dođite ka riječi koja je zajednička nama i vama, između nas i vas. Ela na'bude illa Allah, da ne obožavamo nikog osim Allaha, da ne činimo ibadet osim Allahu. Vela nušrike bihi šeja, niti da mu činimo ravnog, niti da mu činimo širk, niti da mu nekoga činimo ravnim. Vela jettehize ba'duna ba'dan erbabe min dunillah. I da ne uzimaju neki od nas druge, jedni druge, za gospodare mimo Allaha. Fa in tawallu, ako se oni okrenu, to jest ako odbiju, faqulu shhadu bi anna muslimun, recite, posvedočite da smo mi muslimani. Rekoh sura Al Imran 64. ajet. Dakle, ono što je ovdje nama posebno važno što se tiče našeg dokazivanja i našeg objašnjavanja ovdje jeste izraz unutar ovog ajeta, još jednom samo na našem jeziku, reci, odnosno o Muhammede, ovi kojima je data knjiga, o ehlul kitabije, o židovi i kršćani, dođite da se okupimo, kako je preveo Korkut, odnosno dođite ka riječi, jednoj riječi koja je zajednička nama i vama. Ja ću dodati, jel, ako ste monoteisti, kako ih danas i dan danas, i pored svog njihovog širka, širka židova i kršćana, kako ih vole mnogi koji se pripisuju islamu, nazivati monoteistima, potomcima Ibrahimova, abrahamske vjere, kako kažu, reisovi lično i muftije njegove, uglavnom, dođite ka riječi koja je zajednička, trebala bi biti zajednička za nas i za vas, da ne obožavamo, da ne činimo ibadet nikomu osim Allaha i da mu nikoga ne činimo ravnim, da mu nikoga ne pridružujemo ibadetu i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha. Ako se okrenu, recite, posvjedočite da smo mi muslimani, da smo mi njemu pokorni. Dakle, ovaj dio nas posebno zanima gdje je rečeno i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Dio koji se komentariše od strane uleme na isti način kao i ajet iz sure Teube 31. koji smo upravo spomenuli i prokomentarisali. Imame Taberi je u komentaru ovog dijela ajeta rekao je, a što se tiče njegovih riječi, što se tiče govora Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ, i da ne uzimamo jedni druge, da neki od nas ne uzimaju ove druge za gospodare mimo Allaha, onda je to uzimanje drugih za gospodare u smislu pokornosti sljedbenika njihovim vođama, kad su im oni naredili da budu nepokorni Allahu, i njihovo ostavljanje, napuštanje onoga što su im oni zabranili da urade od pokornosti prema Allahu. Kao što Allah rekao, i tahadu ahbare humar hubane humar babe min dunillah. Uzeš svoje svećenike i monahe za gospodar mimo Allaha. Ponovit ću još jednom, dakle, Imam Tabi rekao što se tiče izraza i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha, ovaj itihaz, ovo uzimanje drugih za gospodare je u smislu, u kom smislu, šta je to uzimanje? U smislu pokornosti sljedbenika, kažem danas glasača i slijepih sljedbenika, je u smislu pokornosti sljedbenika njihovim vođama, kada su im oni, vođe, naredili da budu nepokorni Allahu, i njihovo, to jest njihovo ovih ljudi, naroda, puke, mase, njihovo ostavljanje, napuštanje onoga što su im ovi zabranili da čine od pokornosti Allahu. Dakle, oni im naredili, ja kažem, jel oni im, vođe im naredile nepokornost Allahu, oni se pokorili. Vođe im zabranili pokornost Allahu, oni im se pokorili. Kaže, kao što Allah rekao, uzeli su, odnosno židovi kršćani, svoje monahe i svećenike za gospodare mimo Allaha. Tefsir Taberi 6. tom 488. strana. A onda je prenio da je Ibn Džurejdž rekao u komentaru ovog ajeta i da ne uzimaju jedni od nas druge za gospodare mimo Allaha, to znači mi se nećemo pokoravati jedni drugima u nepokornosti Allahu, nećemo se, dakle to se traži, jel? To se traži od nas i ne uzimajmo. Hajde da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha, kaže Ibn Džurejdž, to znači la yuti' ba'duna ba'dan fi ma'asijati Allah. Nemojmo se pokoravati jedni drugima u ma'asijatu, u nepokornosti Allahu. A također rečeno da je uzimanje drugih za gospodare znači kada su ljudi se pokorili svojim predvodnicima i vođama u stvarima drugim mimo ibadeta, mimo doslovnog ibadeta, o in lem yusallu lahum, pa iako im nisu klanjali. Dakle, da to znači u stvari yuti'u an-nasu sadatahum wa qadatahum, da su se ljudi pokorili svojim predvodnicima i svojim vođama fi ghairi ibadatin, mimo ibadeta, o in lem yusallu lahum, pa iako im nisu klanjali njima. Dakle, hoće da kaže da se ljudi moraju podučiti, to je pouka naša, pouka koju mufesiri daju ummetu islama,
poruka koju mi šaljemo odavde, ono čemu pokušavamo podučiti ljude već godinama unazad, barem 10 godina unazad, ljude oko nas, da ibadet je jednako i pokornost, reći ću. Dakle, da ibadet nije samo dijela vidljivog obredoslovlja, dijela ibadeta tipa post, namaz, zekat, hađ, džihad i slično, već da je također u ibadet spada i pokornost i slijedjenje. A i ako ga neko odvoji pa kaže u ibadetu, u pokornosti i u slijedjenju, nema sumnje da je sve to od Allaha tebareke ve taala naređeno na istom stepenu. Dakle, ili će se pokornost i slijedjenje strpati naravno u definiciju ibadeta, ili će se odvojiti, ali opet da bude nezaobilazno i da bude naravno od aslu dina, i da pokornost, kao što ibadet pripada samo Allahu tebareke ve taala, taj ibadet vidljivi, odnosno ruku, sećda, dova, klanje kurbana i prinošenje žrtve i slično, zavjet i takve stvari, tako da naravno i pokoravanje uputi, zakonu, propisu i slijedjenje toga mora pripasti samo Allahu subhanahu wa ta'ala. I kogod čini ibadet, onaj, kažem, vidljivi ibadet, obredoslovlje nekom drugom ima Allahu je mušrik, to je mnogima kao jasno, a nije im jasno i mora im se objašnjavati i dokazivati da je mušrik ne samo onaj ko klanja nekom drugom mimo Allaha, nego i onaj ko slijedi uputu mimo upute Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Pa kao što je mušrik i nevjernik, nemusliman, onaj ko dovi kaburu i onome mrtvomu kaburu, i kao što je mušrik onaj ko strahuje od ljudi više nego li od Allaha, u tom momentu je ibadetom straha ili seđde, tako je mušrik, odnosno nemusliman, i onaj ko se pokori zakonodavstvu, tešri'u, nekom drugom mimo Allahovog zakonodavstva. Pa bude mušrik u slijedjenju zakona, mušrik u hukmu. Ove riječi od Ibn Džurejđa također u Tefsiru Tabelja 6, tom 488. strana. Imam el-Kurtubi, dakle, iako komentarišemo u osnovi ajet iz sure Teube 31, Ehlul Kitabije su uzeli svoje svećenike i svoje monaje za gospodare mimo Allaha, dakle, sada konkretno, komentar njegov podupiremo komentarom ajeta iz sura Al-Imran 64. ajeta, reci o Ehlul Kitabije, dođite ka riječi nama i vama zajedničkoj, da ne obožavamo, da činimo ibadet nikom mimo Allahu i da ne činimo njemu nikoga ravnim i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha. Imam el-Kurtubi je rekao, i da ne uzimamo jedni druge za gospodare, gospodarima mimo Allaha, to znači, Imam el-Kurtubi kaže su me tefsiru, to znači nećemo ih slijediti u dozvoljavanju i zabranjivanju ičega osim onoga što je Allah dozvolio. Dakle, ovo treba da bude, ovo me zovemo. Želi da kaže Imam el-Kurtubi da je Allah naredio Rasulullahu sallallahu alejhi ve sellem da Ehlul Kitab je židove kršćane pozove ovome, da ih pozove da ne uzimaju jedni druge za gospodare mimo Allaha, to jest nećemo ih slijediti u dozvoljavanju ili zabranjivanju ičega osim onoga što je Allah dozvolio. Nastavlja Kurtubi, kaže, ovo je poput ajeta, uzeli su židovi kršćani svoje monahe, svoje svećenike za gospodare mimo Allaha, i nastavlja, kaže, što znači da su im oni dali status njihovog gospodara prihvatajući ono što su oni zabranjivali i dozvoljavali, ono što Allah nije zabranio niti dozvolio. Tefsir el-Kurtubi, 4. tom, 106. stranica. Nakon toga komentar Imam al-Kastalanija. Imam al-Kastalani, Ahmed al-Kastalani, je jedan od komentatora Buharijeve zbirke haditha. Napomenut ću da najčešće spominjemo, kao što svima poznato, Fethul Bari. Međutim, veliki je broj hadijskih stručnjaka koji je komentarisao sahih. Kaže se samo da je u 4. stoljeću prokomentarisalo ga, što je poznato danas, 12 velikih hafiza haditha. Samo u 4. hidžretskom stoljeću, dakle 300 i neke hidžretske godine, reći ću, dakle 100 ili 150 godina nakon života imama Buharija, 150 godina nakon toga, 12 velikih hadijskih učenjaka hafiza haditha su prokomentarisali njegov hadith, među kojima su bili Ibn Adij, Ed-Darekutni, El-Hatabi i tako dalje. Od onih koji najveću pažnju do danas zavređuju korištenjem muslimanima i ozbiljnošću i preciznošću i slično, izdvajaju se naravno Fethul Bari od Ibn Hajar al-Asqalanija, Umdatul Qari od Bedruddin al-Ajnija i Iršadu Sari od Ahmed al-Kastalanija. Iršadu Sari od Ahmed al-Kastalanija, odakle ćemo spomenuti jedan citat komentar Sahih Buharija. Samo želim reći da kad rekoh Fethul Bari, zanimljivo i jel, možda nekome nepoznato da je Ibn Ređeb al-Hanbeli, rahmetullahi alehi, također imao svoj komentar na Sahih al-Buhari i nazvao ga je Fethul Bari, s tim što je on živio prije Ibn Hajar al-Asqalanija. I on je prvi da svoj komentar nazvao Fethul Barijem, međutim kaže se da je došao do 9. toma, do svoga 9. toma, dakle ne do 9. toma Buharije, već komentarišući Sahih Buharije napisao je 9 tomova, a da je još bio na poglavlju namaza. Da je još bio na poglavljima namaza. Ibn Hajar al-Asqalani nakon njega, diveći se veličini i učenosti imama Ibn Ređeb al-Hanbelija, Ibn Hajar al-Asqalani je napisao svoj komentar, uspio ga dovršiti i nazvao ga Fethul Barijem.
dakle iz poštovanja prema Fethul Bariju ibn Ređebel Hanbelija. I kažu učenjaci tevhida ili daje tevhida ili oni koji podučavaju ispravno razumijevanje Kitaba i Suneta kažu da je Fethul Bari od ibn Ređebel Hanbelija bio mnogo ispravniji, ali eto nije kompletan i samo mali dio je prokomentarisan. A bio bi mnogo pozamašniji, mnogo obimniji da ga imao prilike završiti. Pa kažem, kao treći sam spomenuo Iršadu Sari od Ahmeda El Kastelanija, koji je rekao kada je opisivo, neko će se pitat otkud sad, šta on komentariše kada hadis od Adi ibn Hatima stoji samo u Tirmiziju na zbirku hadisa. Dakle, Imam al-Bukhari nije zabilježio ovaj hadis, ali jeste zabilježio Imam al-Bukhari hadis o pismima Rasulullah s.a.v., odnosno konkretno o pismu poslanika s.a.v. Heraklu, u kome je spomenuo ovaj ajet. Dakle, spomenuo je ajet, قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْ إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَا نَعْبُدَ إِلَى اللَّهِ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ. Dakle, ovaj ajet je Resulullah s.a.v. uvrstio na početku svoga pisma Heraklu, vladaru Rimljana, vladaru Bizantije, a hadis o slanju toga pisma bilježi Imam al-Bukhari. Pa Imam Ahmed al-Kastelani u svome komentaru na Bukhari u zbirku hadisa, komentarujući što je hadis kaže, komentarujući riječi i da jedni druge ne uzimamo za gospodare mimo Allaha, kaže, to znači nećemo reći da je Uzair Allahov sin, Uzairun ibnullah, kako Allah to spominje da židovi kažu, jeli, nećemo reći da je Uzair Allahov sin, niti da je Mesih Allahov sin, i nemojmo se pokoravati monasima, rabinima, u njihovim unošenju, uvođenju u pogledu onoga što je zabranjeno i što je dozvoljeno, zato što su svi oni poput nas, oni su ljudi poput nas. Iršadu Sari. Dakle, Imam Ahmed al-Kastelani želi da kaže da ovaj poziv koji Allah subhanahu wa ta'ala naredio Rasulullah s.a.v. da uputi ehlul kitabijama, da ovaj poziv nemojmo uzimati jedni druge za gospodare mimo Allaha, to u stvari znači nemojmo govoriti, nećemo govoriti da je Uzair Allahov sin, niti da je Mesih Allahov sin, nemojmo se pokoravati rabinima, odnosno monasima u pogledu njihovog izmišljanja onog što je zabranjeno i dozvoljeno, zato što su oni poput nas, oni su ljudi kao mi. Iršadu Sari, prvi tom, 80. strana. A onda je u ovom svom komentaru spomenuo i hadith Adi ibn Hatima, dakle iz Tirmizi, iz zbirke hadisa, kao dokaz. Imam el-Alusi u svom poznatom tefsiru, ruhul ma'ani, odnosno duh značenja, Allahovi ajeta, je li u tom smislu želio reći, ruhul ma'ani, je rekao u pogledu ovoga ajeta, to znači ne pokoravajmo se drugima u nepokornosti Allahu. Dakle, nemojmo uzimati jedni druge za gospodare mimo Allaha. Šta se ovo misli? Ne pokoravajmo se jedni drugima u nepokornosti Allahu. Ruhul Ma'ani, treći tom, 193. strana. A onda je također je prenio rivajet od imame Tirmizija i da je imame Tirmizi ocijenio ovaj hadis Adija kao hasen, prihvatljivim i dobrim. Dakle, ono što proizilazi iz ova dva ajeta, ajeta sura Alu Imran, to jest ajeta ovi kojima je data knjiga Dođite riječi zajedničko i nama i vama do dijela ajeta da ne uzimamo jedni druge za bogove mimo Allaha. I ono što se također razume iz ajeta sure Teube, uzeli su židovi kršćani svećenike svoje monahe svoje za gospodare mimo Allaha, je jedno te isto. Jedno isto značenje, a to je da uzimanje drugih, to jest uzimanje ljudi za gospodare znači slijedjenje u ovom slučaju monaha svećenika u njihovom izmišljanju u pogledu onoga što je dozvoljeno i što je zabranjeno, umjesto slijedjenja Allahovog propisa, Allahovog hukma, naredbi ili zabrane. Kao što su selefi ukazali, ibadet monasima i svećenicima ne znači prosto činjenje njima sećde, odnosno klanjanja njima, i šta više, ibadet njima znači pokoravanje njima umjesto Allahu. Židovi i kršćani, kao što je Adi rekao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nisu obožavali svoje monahe svećenike činjenjem sećde njima ili klanjanjem njima. To jest, namaz nije jedino sećde. Mimo sećde, u namazu ima i skrušenog stajanja pred nekim, naravno pred gospodarom svjetova se to smije jedino činiti, ima pregibanja, odnosno odlaska na ruku i sličnih dijela ibadeta, skup svih tih ibadeta se zove namazom. Zato je Ibn Hazm prenio, odnosno zabilježio ovaj prigovor i odgovorio na njega. Kada je rekao u dijelu El Fasl, trećem tomu, 266. strana, rekao je, ako bi neko rekao, kako mogu židovi kršćani uzimati druge gospodare mimo Allaha, kada oni to poriču, kada poriču da imaju gospodare mimo Allaha, zaista, zaista tako danas, imamo židovi i kršćane oko sebe, pogotovo kršćane, neki na zapadu i židove, kažem na zapadu i na istoku ih nažalost ima, ali eto na zapadu, mi koji živimo u ovim zemljama balkanskim, evropskim, američkim, na zapadu smo većinom i na zapadu ih možemo sresti. Kršćane i židove,
pogotovo kršćane. I sad kad bismo im se obratili ovim ajetom i rekli im da su oni uzeli svoje monahe, svoje svećenike za gospodare mimo Allaha, nema sumnje da bi se svi oni usprotivili. Na naše riječi da su oni uzeli Isa, sina Marijemina, Isusa svoga, po znacima navoda njihovoga, bit će dokaz protiv njih potamanit kad se bude ponovo pojavio, kad bude posišao na zemlju. Dakle, oni će svi prihvatiti nekako to, jel? To će razumjeti, jer sami znaju da mu svjedoče božanstvenost ili jednu ličnost unutar trojstva ili to da će suditi na sudnjem danu i doći sa silom nebeskom i takve neke neopravdana i čudna heretička vjerovanja. Ali svaki bi se začudio od njih, otkud to da nama pripisujete da smo mi uzeli svoje svećenike i monahe za gospodare mimo Allaha. Pa kažem Hazm, ako mi neko rekao kako mogu židovi kršćani uzeti druge gospodare mimo Allaha kada oni to poriču da to rade, mi kažemo, kažem Hazm, mi kažemo, a Allah je izvor svake snage, kažemo da je način na koji su stvari imenovane, to je stvar koja je kod Allaha. Kada su židovi kršćani, nastavlja Ibn Hazm, kada su židovi kršćani prihvatili kao zabranjeno ono što su im njihovi monasi svećenici zabranili, ja dodajem, misli se od onoga što treba biti dozvoljeno, nastavlja, i kad su prihvatili kao dozvoljeno, kad su prihvatili za dozvoljeno ono što su im oni dozvolili, ja ću dodat ono što je kod Allaha zabranjeno, nastavlja Ibn Hazm, ovo je bilo uzimanje njih za gospodare u pravom smislu i ibadet njima u pravom smislu. Pa je Allah nazvao ovo dijelo uzimanjem za gospodare mimo Allaha i ibadetom, a to je bespogovorno, odnosno bez sumnje, širk. El-Fasl od Ibn Hazma, 3. tom, 266. stranica. Ono što Ibn Hazm ovdje spomenuo je otprilike sličnim riječima spomenuto od strane Ibn Kathira u njegovom tefsiru ajeta sure El-En'am, 121. ajeta. Dakle, ajet 121. sure El-En'am. Dolazimo i do njega i na taj način vezujemo značenje sva tri ajeta. Iako kažem da je večerašnja tema komentar ajeta sure Teube 31. ipak je u komentaru njega i tekako bilo govora i o ajetu i o komentarisanju značenju ajeta sure Alu Imran 64. a sada i ajeta 121. i sure El En'am. Ajet sure El En'am jeste ajet u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَا تَأْكُلُوا مِمَّا لَمْ يُذْكَرِ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ, i nemojte jesti ono nad čime nije spomenuto Allahovo ime, odnosno pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime. Wa innahu lafisq, zaista je to grijeh. Wa inna shayatine la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, a zaista šejtani la yuhun, wahje daju, odnosno objavljuju. Možemo reći došaptavaju, možemo reći motivišu ih, inspirišu ih, ali doslovce riječ je le juhune, odnosno zaista vahju im daju. Zaista šeitani nadahnjuju svoje eulije, svoje štićenike, li uđadi lukum, da bi se oni s vama raspravljali, wa in ata'tumuhum innakum le mušarikun, ako im se pokorite, zaista ste mušarici. Sura El-En'am 121. ajet. Nakon podužeg pisanja na temu značenja ovih ajeta i sebebu nuzula, njegovog povoda objave, koji je spomenut u sunenima imame Tirmidija, Ebu Davuda, Ibn Mađe i drugih od Ibn Abasa sa sahih senedom, dakle šta je povod, šta se to desilo, kakva je to crkotina i slične stvari, da su mušrici prigovarali zabrani jedenju mesa uginule životinje. I da su rekli Allahom poslaniku sa selem, mi jedemo ono što mi ubijemo, a vi ne možete jesti ono što Allah ubije. A u drugom predaji da su rekli, vi jedete, jeli muslimanima, sahabima, poslaniku sa selem, vi jedete ono što zakuljete svojom sobstvenom rukom, ali ne jedete ono što Allah ubije. Ibn Kathir, nakon što je spomenuo značenje ovoga ajeta i nakon što je spomenuo povode objave, rekao je Ibn Kathir, rahmetullahi alejh, fa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, ako im se pokorite, onda ste zaista mušrici, to znači ako se okrenete od naredbe Allaha vama i od njegovih propisa i okrenete se onome što neko drugi kaže i ako date prednost drugima nad njim, Allahom, onda je to širk, a Allah je rekao, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Allah je rekao, uzeli su, odnosno židovi kršćani, svoje monahe i svoje svećenike za gospodare mimo Allaha. Pa je onda spomenuo hadis Adi ibn Hatima. Tefsir ibn Kathira, 3. tom, 322. stranica. Dakle, vidimo na koji način su objedinjeni sva tri ova ajeta. Ponovit ću samo njihovo značenje, da spomenuti gdje se nalaze, bez citine arapskog originala i njihovo značenje. Dakle, ajeti sure Teube, 31. gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, uzeli su, ehlul kitabije, svoje monahe i svoje svećenike za gospodare mimo Allaha. 64. ajet sure Alu Imran, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, u prevodu značenja ajeta, reci ovi kojima je data knjiga, dođite da se okupimo, koje ne riječi, do dijela ajeta i da ne uzimamo jedni druge za gospodare mimo Allaha. I ovaj, dakle, treći ajet sure En'am, 121. gdje Allah subhanahu wa ta'ala rekao,
i ne jedite ono nad čime, pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime, to je zaista grijeh, a zaista šeitani nadahnjuju svoje eulije, štićenike, prijatelje, bliske, da se s vama raspravljaju, ako bi im ste se pokorili. Kome? Šeitanima? Ne. Već ovima mušricima, šeitanskim eulijama, a time i šeitanima koji im to šapući i podučavaju ih, ako im se pokorite i nekom ne mušrikun, zaista ste vi mušrici. I svuda, dakle, u sva tri ajeta se prožima šta? Nevjerstvo onih koji se pokore nekom drugom mimo Allaha u propisu. U prvom ajetu, ovo su moje reči sve vrijeme, halalite, dakle da se razumijemo šta govorim, samo povezujem, razmišljam na glas i navodim vas na takvo razmišljanje koje je jasno iz značenja ova tri ajeta. U prvom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala optužuje židove i kršćane i nas podučava da su oni uzeli svoje svećenike i monahe za gospodare mimo Allaha, a lično njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio da je to uzimanje ljudi za bogove bilo na taj način što su prihvatili i priznali njihovo zabranjivanje i naređivanje onog što Allah nije naredio i zabranio. A u drugom ajetu sura Al-Imran, Allahov savjet poslanik sam da pozove te iste židove i kršćane da se okupe oko tevhida i da ne uzimaju jedni druge, ljudi, jedni druge za gospodare mimo Allaha, objašnjeno od strane uleme da se opet ovdje misli, to jest da nijedni druge ne slušamo i ne pokoravamo se u oharamljivanju halala i ohalalivanju harama. A u trećem ajetu, dakle nakon što je dva puta bilo govora o uzimanju nekoga za gospodara mimo Allaha, ovdje nije taj hukm spomenut, da su to oni koji su uzeli nekoga za gospodara Allaha, već su mušrici spomenuti. I ko je mušrik? Onaj ko se pokori onome ko se s njim raspravlja oko dozvoljenosti zabranjenog. Jer su ovdje ashabi bili, ne do Allah, u nekom iskušenju, dakle slušajući vesvese šeitanske izgovorene iz usta mušrika, koji su ih počeli zbunjivati, zar možete jesti ono što vi zakoljete, ubijete, a ne jedete ono što je Allah ubio. U smislu, zar ne bi trebalo biti preče da to jedete, što je Allah ubio vama, nego ono što vi ubijete. Pa Allah kaže, dakle nemojte jesti, počinje svojim propisom. Ako ima neko da ne zna šta je propis po tom pitanju, nemojte jesti ono pri čem klanju nije spomenuto Allahovo ime, to je zaista grijeh, a onda prelazi na grijeh i na zablude i na zakonodavstvo onih koji donose zakone mimo Allahovog zakona. A šeitani zaista došeptavaju, odnosno objavljuju ili nadahnjuju svoje vlije da se s vama raspravljaju, ako im se pokorite, kome u čemu? Odnosno, ako se pokorite tim mušricima koji vas nagovaraju da je dozvoljeno jesti krepotinu koju je Allah zabranio. Ako im se samo u tom jednom propisu o halalivanju harama Allahovog pokorite i nekom ne mušrikun, vi ste zaista mušrici. Ovo su bile moje riječi, citirat ću nešto od onoga što su učinjaci rekli na ovu temu. Naravno, imam Šenkiti, šejh Šenkiti, od uleme koja je živjela pre nekih 70 godina, recimo, Mohamed Al-Amin Šankiti, koji je u jasnim i nedvosmislenom citatu, jednom predivnom, rekao je u svom tefsiru Adwaul Bayan od 439. do 440. stranice, dakle nešto preko stranice teksta, rekao je u pogledu upute Kur'ana, koji upućuje onome što je najpravednije, najpravičnije, svako ko slijedi bilo kakve zakone, mimo onih koje je donio Sejidu Beni Adem, odnosno predvodnik, uglednik Adem, ovih sinova, Muhammed bin Abdillah, on slijedi, taj ko slijedi, ponovit ću, dakle, što se tiče upute Kur'ana koja vodi i upućuje onome što je najpravičnije, najpravednije, svako ko slijedi bilo koje zakone, mimo onih koje je donio uglednik Ademovih sinova Muhammed bin Abdullah, takav slijedi iskrivljene, zabluđujuće i kontradiktorne zakone. To je očigledan kufr, jasan kufr koji ga izvodi toga ko slijedi zakon mimo Allahovog zakona, koji ga izvodi izvan okvira Islama. Kada su kafiri rekli, kaže Šenkiti, kada su kafiri rekli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada nađete, slušajte šubhu mušričku, kada nađete mrtvu ovcu ujutru, koju je ubio, dakle nakon prospavane noći, kada nađete u stadu crknutu, krepalu životinju, kada nađete mrtvu ovcu ujutru, koju je ubio, pa je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah je ubio. A oni su mu rekli, ono što zakoljete svojim sopstvenim rukama je halal, a ono što Allah ubije, vi kažete da je to haram, jeste li to onda vi bolji od Allaha? Zamislite. Pa kaže Šenkiti, Allah je objavio ove ajete u pogledu njih i citira čitav ajet, dakle, samo u prevodu ću ga citirati, Allah je objavio i ne jedite ono pri čijem klanju nije spomenuto Allahovo ime, to je zaista grijeh. A u istinu šeitani nadahnjuju svoje pristalice da se s vama raspravljaju, ako bi im ste se pokorili, zaista biste bili mušrici. Nastavlja šejh Šenkiti, rekavši činjenica da nema harfa fa u dijelu ajeta innekum le mušrikun, ukazuje na zakletvu. Ispunjenje uslovne klauze, ako je tako mogu da kažem, fejna pa atumuhum, trebalo bi, očekuje se da počne sa fa. Ja ću vas podsjetiti, sad ne mogu iz glave, žao mi kad sam ovo gledao, pomislio sam da bi trebalo da navedem vama jedan primjer ili dva, ali nešto mi sad
što mi nije u glavi. Evo recimo, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Baqare, kema arsalna fikum rasula minkum yatlu alaykum ayatina, kao što smo vam poslali poslanike jednog od vas koji vam uči naše dokaze i tako dalje sve do kraja. Sljedeći ajet odmah počinje fazkuruni, pa spominjite me, odnosno sjećajte se vi mene, sjećaju se ezkurkum, sjećaju se ja vas. Znamo da hođe i slični uče ovaj ajet odatle, ne kažem da nije u redu i ne kažem da se ne može učiti od fazkuruni ezkurkum, ali nekako tematski samo ovo fa ukazuje da je nastavak nečega prethodnog. Jer je fa, pa, otprilike pa. Pa spominjite me. Zašto pa? Zato je prije toga rečeno. U smislu ja sam dao vama to, e pa, pošto sam vam dao kema erselna fikum, kao što smo među vama poslali poslanike jednog od vas da vam uči naše ajete, da vas očisti, da vas knjigi mudrosti pouči, fazkuruni azkurkum. E vi onda mene spominjite, spominut ću ja vas i tako dalje. Ili, wa iza se eleke ibadi ani fe inni qarib. Eto, pada mi na pamet ta ajet, iako je ovom ajetu nema kul, ako te robovi moji, wa iza se eleke, kada te robovi moji, rečeno ako te, kada te robovi moji za mene upitaju, fe inni qarib. Tačno je da nema posrednika ni posredstva i da nema reci, ali ipak ima fe inni qarib, pa ja sam zaista blizu. Dakle, kaže Šenkiti, činjenica da nema fa u ovoj frazi innekum le mušrikun, dakle očekivalo bi se da bude fe innekum le mušrikun, ali nema, nego innekum le mušrikun, zaista ćete biti mušrici, ukazuje na zakletvu. A ispunjenje uslovne klauze, fe in ata'tumuhum, pa ako im se pokorite, očekivano bi bilo da počne sa fa. Dakle, da bude fe innekum le mušrikun. Činjenica da nema fa znači da je ovo nije ispunjenje uslovne klauze i to je stoga nova rečenica. Allah se kune ovom zakletvom da kogod slijedi šeitane u dozvoljavanju mesa krepotine je mušrik. I taj širk izvodi osobu izvan okvira islama. Dakle, dodaje Šenkiti da ne bi neko došao nama i rekao to je mali širk. Već mušrici, vi ste mušrici, a taj širk izvodi osobu izvan okvira islama u pogledu džma'a uleme. A dva ulbejan rekao treći tom 439. 440. strana. Šehul Islam ibn Tejmije je u pogledu ove stvari rekao kada, subhanallah, pogledajte govor Međmul Fetava 35. tom 372. 373. stranica. Pazite, kažem 35. tom. Kada sam preslušavao jedno od prethodnih predavanja, čuo sam svoj glas kako navodi da je to 35. tom, pa sam pomislio da će neko možda se zbuni. 35. tom. Najčešće Međmul Fetava dođe u 20, 24 i slično možda toma. Međutim, često jedan tom, odnosno jedna knjiga u našim rukama, nosi dva toma. I na njoj piše, na hrbatu njenom piše prvi i drugi. Ti uzmeš drugu knjigu, na leđima njihovom, na onom jel hrbatu piše treći i četvrti i slično. Ja imam, nešto smo Subulu Salam, evo ovdje gledam sad u njega, Subulu Salam, komentar na Bulughul Maram, uglavnom imam dva toma, dvije knjige, jedna je prvi i drugi tom, a druga knjiga je treći i četvrti. To je Sir Kurtubija, ima 12 knjiga, međutim 21 tom, ako se ne varam u njima. Znači na većini tih knjiga stoji da je u njima prvi i drugi tom, do pola knjige i onda počinje sasvim novi naslov, bijela stranica i piše sljedeći tom. Tako da 35. tom ne mora nužno značiti 35. knjiga na vašoj polici ili u vašim rukama. Rekao je Šejhul Islam ibn Tejmije u 35. tomu, 372. i 373. stranica, kada učeni odbaci ono što zna od Allahove knjige, poslušajte subhanallah. Zamislite ove takozvane daje, lažne selefije i same muftije koji bi učestvovali i već učestvuju i kandiduju se da budu predsjednici, da budu parlamentarci i slično. Kaže kada učena osoba, kada učenjak, kada onaj koji ima znanja zapostavi, zanemari ono što zna od Allahove knjige i od suneta njegovog poslanika salasalem, i slijedi, i kad slijedi propis ili zakon ili hukm vladara, hukm koji ide protiv, koji se suprotstavlja hukmu Allaha i njegovog vjerovjesnika, on je murted i kafir koji zaslužuje da bude kažnjen na ovome svijetu i na ahiretu. Međmu Fetava 35. tom 372, 373, 372 na dnu stranice, pa se proteže na sljedeću, ali tekst fetve je vrlo kratak. Kada učeni zanemari ono što zna, zapostavi ono što zna od Allahove knjige, suneta njegovog poslanika sa selem, to su ljudi koji su došli iz Medine, jeli? Iz Jemena, iz Jordana, iz Kuvajta, iz Misra, kada zapostave ono što znaju od Allahove knjige, suneta poslanika sa selem, i kad slijede propis vladara koji se suprotstavlja propisu Allaha i njegovog poslanika, kakav je taj, šta je s njim? On je murted i kafir koji zaslužuje da bude kažnjen na ovome svijetu i na ahiretu. Ja ne mogu da ne vidim pred sobom Zukorlića, koji je imao nekog znanja o vjeri, a onda je zanemario ono što je znao od Allahove knjige suneta poslanika sa selem i slijedio je i slijedi propise zakone vladara, propise koji svakako idu, suprotstavljaju kose sa propisima Allahovog poslanika.
pa slijedi političare, vladare svog naroda, vođe svog naroda. Bio je pokoran i odan nekada Sulejmanu Ugljaninu, nakon toga Rasimu Ljajiću, dok je ovaj bio sa Tadićem i bio u veoma bliskoj vezi Zukorlica Tadićem, nakon toga kada je došao Nikolić, odjednom s Nikolićem, danas sa Vučićem i slično. Također, ne može čovjek da ne zamisli Cerića i Kavazovića u njihovoj pokornosti Tihiću, Silajđiću, Ali Izetbegoviću nekada, danas Bakiru Izetbegoviću, a naravno sve vrijeme ljudima iz OSCE-a, iz UN-a, iz Evropske unije i naravno onih, kako se zove već, visokih predstavnika za Bosnu i Hercegovinu, Ashdowne i ne znam kako se sve zovu ti ljudi koji su smenjivali i jahali Bosnom, a oni im bili pokorne sluge i slijedili njihove propise i njihov način razmišljanja i njima se dodvoravali i njima iskazivali zadovoljstvo sekularnom Bosnom i slično. Naravno, da ne zaboravimo Fejzića u njegove pokornosti Milu Đukanoviću i toj politici, hvalisanju Rejsa Fejzića, hvalisanju svojim doprinosom sebe i svog naroda i svoje institucije, takozvane Islamske zajednice Crne Gore, zasluzi za izglašavanje na referendumu, izglašavanje nezavisnosti i odcepljenja od Srbije svoje vremeno pre 11-12 godina i sl. Također, pokornost ili slijedjenje Kuduzovića, Ljakića, Gološa i sličnih, davanje podrške Zukorliću, slično tome, naravno, hvaljenje Samira Avdića, njegovo hvaljenje Izetbegovića, slično. Subhanallah, pustite klip gdje on govori o tekfiru. Samir Avdić govori o tekfiru Ali Izetbegovića. Subhanallah, ti ljudi su slijepi, a koliko su tek slijepi njihovi sljedbenici, kada on, veličajući Ali Izetbegovića, spomene u tom klipu jedino što spomene odbrane njega, otprilike kaže ovako, nije možda vrijedno da toliko zadržimo se na tome, nije vrijedan ni on ni onaj koga on brani, ali eto, dakle, uglavnom kaže, neki su govorili kafir, Alija kafir, pa smo pitali šejhove, pa su šejhovi rekli, ka ste normalni vi, kako će biti kafir, kako to govorite, čovjek musliman, gdje ste to govorite? I tako, znači ta silina tog nekog šejha i njegova ubjedljivost u tonu i njegova namrgođena faca i zakrvavljene oči u odbrani, ali je i čuđenja, kako može biti Alija kafir? To je dovoljno da, jel, slušalci popiju tu vodu i da se čude svima koji tekfire Ali Izetbegović, jer je rekao Samir Avdić da se neki šejih tamo čudio gdje ćeš tekfiriti Ali Izetbegović. Da Allah sačuva, dakle, nikakvog faktora koji sprečava njegov tekfir, nikakve prepreke za tekfir taguta zakonodavca, ali eto, ispiranje mozga ljudima. Na drugim mjestima je Ibn Taymije također objasnio propis u pogledu onih koji su slijedili svećenike i monahe. Pa je rekao ono što je rečeno u kontekstu ajeta, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, a oni bi kada bi im se govorilo la ilaha illa Allah oholili bi se, oholili bi se. Kaže da nema sumnje da se to odnosi na one koji su odbacili Allahove naredbe i okrenuli se od pokoravanja njemu. Ovo je dio pravog značenja, istinskog značenja la ilaha illa Allah, jer ilah, odnosno bog, božanstvo je onaj koji zaslužuje da bude obožavan, da mu se ibadet čini. I svaki način na koji se Allah obožava, na koji mu se ibadet čini, je sredstvo približavanja njemu kao ilahu, pa kogod odbije da mu čini ibadet na neki način, time slušajući i pokoravajući se drugima mimo njemu, on nije potpuno razumio i prihvatio izreku riječi la ilaha illallah u tom slučaju. Pa kaže Ibn Taymije, nastavlja i kaže, postojite, oni koji su uzeli, ovaj govor je zbunio jednog čovjeka ovdje u mojoj blizini, pa je došao pametujući kako je Ibn Taymije rekao da ne mora da znači da je subhanallah. Kaže, Ibn Taymije je podijelio ljude koji su uzeli svećenike i monahe za gospodare mimo Allaha u dvije skupine. Jedni su kafiri, a drugi nisu. I onda neko pametovanje na tu temu. Dakle, Ibn Taymije je navodno podijelio ljude koji su, pazite izreku, koji su uzeli, ljude koji su uzeli nekoga za Boga mimo Allaha, on je te ljude podijelio na dvije skupine, pa su jedni kafiri, drugi nisu. Zašto? Da bi taj koji meni pametuje rekao, jel, ovi naši, naravno, koliko god glasali, koliko god slijedili parlamentarci, ohalalivali, za njima se povodili i smatrali da je sve to okej, oni su po njemu ova druga grupa ljudi koja nisu kafiri. Da čujemo šta je Ibn Taymije zaista, zaista rekao, Mezmul Fetava, 7. tom, 70. stranica. Kaže, oni koji su uzeli svoje monahe i svećenike za gospodare, kada su im se pokorili u dozvoljavanju onog što Allah zabranio i u zabranjivanju onoga što je Allah dozvolio, su od dvije vrste. Dakle, zaista će on te ljude podijeliti na kafire i one koji nisu izašli još iz vjere, koji su samo grešnici. Ali vidimo kakvi su ti drugi i gdje spadaju ovi s kojima mi bitku bijemo, gdje spadaju ne samo parlamentarci, oni su sami, ne do Allah, tako ispada gospodari mimo Allaha, uzeti za gospodari mimo Allaha. Ali gdje spadaju ovi koji agituju da se za njih treba glasati, gdje spadaju oni koji glasaju i gdje spadaju svi oni koji smatraju da, jel, nije problem u tome što oni donose zakone mimo Allahovog zakona. Pa kaže, ponovit ću, oni koji su uzeli monahe svećenike za gospodare kada su im se pokorili u dozvoljavanju onog što Allah zabranio i u zabranjivanju onog što Allah dozvolio, ti, jel, ti ljudi koji su uzeli te za bogove, su od dvije vrste. Prvo,
oni koji su znali da su ovi izmijenili Allahov din, pa su i slijedili u toj izmjeni i vjerovali su u njihovo dozvoljavanje onog što Allah zabranio i u njihovo zabranjivanje onoga što je Allah dozvolio, slijedeći svoje vođe, čak iako su znali da su oni izašli protiv dina vjerovjesnika. Ovo je kufr, a Allah i njegov poslanik su ga opisali širkom, pa iako ovi nisu klanjali njima niti im činili seđdu. Kogod slijedi nekog drugog u postupku protiv vjere, u izlasku protiv dina, znajući da ovaj ide protiv dina, i ko vjeruje u ono što oni kažu umjesto u ono što Allah i njegov poslanik kažu, je mušrik poput ovih ljudi. Ovi su opisani, još kaže ajetom, jeli? A drugu kategoriju stavlja i kaže, ovi jasno razumiju da su njihovi svećenici i monasi zabranili ono što je dozvoljeno od strane Allaha i da su dozvolili ono što je Allah zabranio, ali su im se samo pokorili u nepokornosti Allahu. Neko će reći da je to isto, ne. Završio je, ali će objasniti. Kaže, ali su im se pokorili u činjenju onog što je Allah zabranio. Razumijete, samo su dijelom se pokorili, su im se u nepokornosti Allahu. Znači nisu prihvatili za halal srcem, nisu ohalalili, ali su tako postupili. Pa kaže, ovo je poput muslimana koji počini grijehe znajući da su oni grijesi. Pa oni spadaju pod kategoriju griješnika, kao što je to spomenuto u Sahihu Buhari, da je poslanik sa sam rekao, pokornost je samo u pogledu onoga što je dobro i ispravno. Završava ovaj komentar. Morat ću ponoviti, znači, molim vas poslušajte podjelu da ne ostane nejasna. Znači, kaže Ibn Tejmije da se oni koji su se pokorili, pokorili ljudima u dozvoljavanju, pokorili im se. A? Oni koji su se pokorili ljudima u dozvoljavanju zabranjenog od strane Allaha i zabranjivanju dozvoljenog su od dvije vrste. Prvo, ja kažem, gledajte, dakle, sve ljude koji glasaju, sve ljude koji ne kontaju hakimijat Allahov i sve ljude koji nemaju pojma koliko je šarijat bitan i sve ljude oko nas koji možda i klanjaju ili poste pomalo ili danonoćno, koji idu na hađ i vraćaju se, koji grade džamiju od svoga novca, koji stipendiraju medrese i učenike, koji ne znam šta ne doniraju i rade i trude se, uče Kur'an, hivzaju, ali u suštini spadaju u ovu kategoriju. Nažalost, kaže, oni koji znaju da su oni, njihove vođe, oni ljudi koji znaju da su oni, ja kažem njihove vođe, izmijenili Allahovu vjeru, pa su ih slijedili u tom, slijedili, za ovu drugu kategoriju, neće reći slijedili, pa su ih slijedili u toj izmjeni, aha, slijedi ih u izmjenjivanju, i vjerovali su, povjerovali u njihovo dozvoljavanje, dozvoljavanje vođa, povjerovali su u njihovo dozvoljavanje onog što Allah zabranio i u njihovo zabranjivanje onoga što Allah dozvolio, slijedeći svoje vođe, čak i ako su znali da su oni izašli protiv dina vjerovjesnika. Ovo je kufr, Allah i njegov poslanik su ga opisali širkom, pa iako oni nisu klanjali njima, niti im činili seđdu, kogod slijedi, slijedi. Nekogod postupi, eto, nametno, neko i ti uradiš nešto. Popiješ pivo, subhanala, pa zar ako neko naredi da se pije pivo, ili kaže da je dozvoljeno, a ti ga nekom naredbom nečim popiješ, ti si samo grešnik. Ali ovaj kaže, kogod slijedi nekog drugog u izlasku protiv vjere, znači u postupku protiv vjere, znajući da on postupa protiv dina, i vjeruje u ono što oni kažu, umjesto u ono što Allah i njegov poslanik kažu, je mušrik poput ovih ljudi. Braćo i sestre, iako je opis zaista žestok, opis na koga se spušta ovaj hukam da je on mušrik. Dakle, to su oni koji su slijedili svoje vođe u izmjenjivanju dina i znali su da je izmijenjen din i vjerovali su u njihovo dozvoljavanje harama i zabranjivanje halala i slijedili svoje vođe ako su znali i tako dalje. Dakle, i kogo slijedi takve i ko vjeruje ono što on kaže umjesto ono što Allah i poslanik sasvim kažu, takav je mušrik. Ako bi neko rekao, mora čovjek da sve ovo ostvari, da bi bio mušnik, okej, evo, mora sve da ostvari. Pa za svi ljudi oko nas ovo ne ostvaruju. Čitav njihov boravak na ovome svijetu je u stvari ostvarivanje ovog opisa. Svi oni vjeruju ono što kažu te vođe, a ne vjeruju na pravi način, ispravan način, ono što kaže Allah njegov poslanik s.a.v. A ako bi lažne selefije rekli, mi vjerujemo Allahov zakon i on je bolji, da ga možemo mi ga sad zaveli, ali ne možemo i onda slijedimo ove, alo ti slijediš u oharamljivanju halala i obrnuto. Allah kaže wala yushriku fi hukmihi ahada, a on nikoga ne uzima kao druga, kao partnera, ortaka, jednakoga ravnog sebi u svome hukmu. A druga kategorija, da vidite, dakle, da to nisu ovi, oni takvi postoje, možda. Mi, ja ih ne znam. Ja ne znam ove. Ko su ovi? Druga kategorija, dakle, koji su također se pokorili. I ovi su se sada pokorili ljudima koji su halal ili haram i haram ili halal. Ali kako su se pokorili? Kad oni su jasno razumjeli da su njihovi monasi i svećenici zabranili ono što je Allah dozvolio i da su dozvolili ono što je Allah zabranio. Ali su im se pokorili nepokornošću Allahu. Ako neko ne razumije, Ibn Tejmije nastavlja svoj govor, ne tumačim ga ja. Znači, pokorili su im se nepokornošću Allahu. Ovo je poput muslimana koji počini grijehe znajući da su grijesi. Aha. Zastaću. Dakle, ovo su ljudi koji, nakon što su oni naredili nešto što Allah zabranio, pokorili su se u tome.
Nama će narediti mušrici nešto. Hajde sad, neću reći, naredili su da vozimo desnom stranom, mi se pokoravamo, naravno da Allah to nije zabranio. A kažem, ima stvari vjerovatno koje su oni naredili i mi to radimo i ne kažem, ne izbjegavam činjenicu da smo možda u mnogome grešni, debelo grešni. Ali sve dok znamo da je to zabranjeno, dodaću sve dok ih ne pomažemo u tome, sve dok ih ne podržavamo u tome, sve dok ne prihvatamo srcem za zabranjeno to što su oni zabranili od halala i obrnuto, samo naše postupanje po tome, samo naše postupanje po onome što je zabranjeno, ne mora značiti naravno da smo ih uzeli za gospodare mimo Allaha na ovaj način koji izvodi iz vjere. Pa ću ponoviti, oni su jasno shvatili da su njihovi monasi i svećenici zabranili ono što Allah dozvolio i da su dozvolili ono što Allah zabranio, ali su im se pokorili čime? Samo se pokorili. Ne kaže slijedili, ne kaže vjerovali, ne kaže slušaju njih, a nešto Allah želi. Ne, nego su im se pokorili nepokornošću Allahu. Ovo je poput muslimana koji počini grijehe znajući da su to grijesi. Pa takvi, ovi koji tako postupe, jeli, ne slijedeći, pokorivši se vođama na silu, jel, od muke, oni spadaju pod kategoriju griješnika, kažem Temije, Mezmul Fetava 7. tom, 70. stranica. Dakle, kažem da se razluči ta prva i druga kategorija ljudi. Vrlo bitno, ova prva tačka je mnogo važna, se spomene ovdje, da Šejhul Islam sve vrijeme, kada je spomenuo ove dvije skupine, nijednog trena ne spominje one koji su izmijenili Allahov din. Dakle, iako dijeli ove koji su se pokorili na dvije kategorije, i neko tu traži neku nadu, jel, za svoj narod, brine za njih, ne, naš narod je sav u prvoj kategoriji, svi su mušrici na ovaj način, bez sumnje. Ali kažem, čak i u toj podjeli tako govora nema o onim koji su uzeti za gospodare mimo Allaha, zakonodavci, lažni bogovi mimo Allaha. Nijednog trena on ne spominje monahe i svećenike same koji zabranjuju ono što je dozvoljeno i koji dozvoljavaju ono što je zabranjeno. Već samo govori o njihovim sljedbenicima i dijeli ih. A nema sumnje da su monasi i svećenici i slični njima, monasi i svećenici i slični njima, kažem slični njima, predsjednici država, predsjednici i članovi predsjedništva, predsjednici parlamenta, članovi parlamenta, sudije u sudovima i slično, da su oni koji mijenjaju din i koji dozvoljavaju ono što Allah zabranio i zabranio ono što Allah dozvolio, da su kafiri, zaista oni su žešći u kufru od ovih svojih sljedbenika koji iako ih dijelimo, opet ih sve vidimo, sve ove koje znamo, vidimo i u prvoj kategoriji bez sumnje. I žešći od njih, od ovih agitatora, od ovih glasača, od ovih pozivača, od ovih neznalica, od ovih sljedbenika, od ovih muhalida, slijepih sljedbenika, oni su kafiri, gorega kufra, su u stvari monasi, svećenici, parlamentarci, zakonodavci. Ali se treba napomenuti da, naravno, ovo ne uključuje mučtehida koji se trudi sredstvima svoga ičtihada da slijedi Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i da dođe do istine koju je donio Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, ali dođe do nekog zaključka u pogledu halala i harama koji se može desiti da ide protiv stava većine ili nekih učenjaka zato što nije uspio da dođe do ispravnog zaključka. Pa Ibn Tejmije to napominje i kaže, onaj koji zabrani nešto što je halal, pazite ipak, opet kažem ovaj izuzetak sada, ove riječi pomirenja, ove riječi utjehe nisu za ove zakonodavce. Kaže, onaj ko zabrani nešto što je halal ili dozvoli nešto što je haram, ako on mučtehid, pazi, ne može svako dakle da se igra s tim. Ne kaže, ako on mučtehid, čija je namjera bila da slijedi poslanika sa selem, ali nije uspio da stigne, da dospije do pravog zaključka po nekom pitanju, ali se bojao Allaha koliko god je mogao, Allah ga neće kazniti zbog ove greške, šta više on će ga nagraditi za njegov ičtihad u kome se pokorio svome gospodaru. Mezmul Fetava 7. tom, 71. strana. Pa Ibn Tejmije je nastavio da objašnjava hukm u pogledu onih koji ga slijede, mučtehida u njegovoj grešci. Subhanallah, oprezno s ovim stvarima. Dakle, lažni zakonodavci mimo Allaha, oni koji su promijenili Allahov din, oni su kafiri bez izuzetka. I oni koji im se pokore, a znaju da su ovi izmijenili Allahov din, i pokore im se bez prisile, naravno samo je prisila tu i krah je samo tu izuzetak, i potpunosti im se pokore i smatraju dozvoljenim to što su ovi dozvolili od harama i obrnuto, takvi su također mušrici, kafiri, nemuslimani. Ali postoji čak jedna mala, teško ostvariva i teško se dešava ta kategorija, taj slučaj da čak i zakonodavac, odnosno čak i ohalalivač harama i oharamljivač halala ostane musliman. Ali kažem, to je samo onaj koji se trudi da sudi Allahovom knjigom i koji se trudi da dođe do propisa i koji je mučtehid, a ne bilo ko priučen i džahil, već učenjak i mučtehid i koji se trudi sredstvima ištihada da dođe do, onda gdje nema teksta naravno, da dođe do ispravnog rješenja, pa pogreši, imaće jednu nagradu, ne dvije jer nije pogodio, ali imaće jednu zbog svoje namjere i zbog svoga truda. A onda Ibn Tejmije objašnjava slučaj sljedbenika tog mučtehida. I sad, kao što smo vidjeli, da je mnogo žešći grijeh onoga koji mijenja Allahov zakon,
onih monaha svećenika i zakonodavaca, parlamentaraca, sudija i predsjednika, mnogo žešći grijeh negoli njihovih sljedbenika, a jedni i drugi, svi su kafiri. Tako ovdje sad očekujemo da bude mnogo veći problem sa ovim koji je pogriješio u halalu i haramu, ali dobronamjerno, ne mora da znači. Može da onaj koji ga slijedi bude gori nego on. Zašto? Jer je on bio mučtehid. Ovo su moje riječi sve, braćo, sad ću potkrepiti citatom. On je bio mučtehid i bio dobronamjeran i bio je učen i trudio se na osnovu znanja koje ima da dođe do određenog rješenja i Allah ga neće kazniti čak i ako pogreši. Međutim, kažem te mi je, ali onaj ko zna da je to greška i da to kontrira, da se to suprotstavlja onome što je vjerovjesnik sam sve rekao, a i dalje taj koji slijedi, i dalje slijedi ga, tog mučtehida, i dalje ga slijedi u njegovoj grešci i okrene se od onoga što je Muhammed sam rekao, ima udio u tom širku koji Allah poriče, posebno ako slijede svoje strasti i prohtjeve, i ako to podrže još i svojim dijelima, a sve vrijeme znaju da to ide protiv onoga što je Muhammed sasvim rekao. Ovo je širk i onaj koji ovo radi zaslužuje da bude kažnjen za to. Zato su stručnjaci složili da ako osoba zna istinu, to jest ispravni stav po nekom pitanju, nije mu dozvoljeno da slijedi ikoga koji je izašao protiv nje, protiv te istine. Postupio protiv nje, dao fetvu protiv nje. Mežmu fetava 7. tom 71. stranica. Mislim da je ovo jasno. U zaključku, monasi i svećenici, naravno dodat ću i zakonodavci i predsjednici i parlamentarci koji istupaju ispred Allahove knjige, zabranjujući ono što Allah dozvolio i dozvoljavajući ono što Allah zabranio, okretajući se od istine, pa iako znaju kakve, iako znaju istinu, oni nisu oni koje je šejhul Islam ovdje spomenuo, jer nema sumnje u njihov kufr. Oni koji potpunosti izmijene Allahov zakon, ne čitav Allahov zakon, makar jedan Allahov propis, ali koji je jasan i koji ne podleže ičtihadu, koji je sasvim jasan i koji je definitivan i precizan i jasan i svima poznat i koji ne podleže nikakvom ičtihadu, kat'i, ko takav propis, makar jedan, a kamoli ovi danas čitavo zakonodavstvo su promijenili, takav lažni zakonodavac, takav ohalalivač harama, oharamljivač halala je kafir i on je uzet za gospodara mimo Allaha, tagut, lažno božanstvo, od strane onih koji mu se u tome pokore znajući. A oni koji se pokore, kažem, znajući da je izašao protiv Allahovog propisa i postupa protiv toga i ohalalio ga, oni koji prihvataju ohalaljenost harama i obrnuto na taj način, umjesto Allaha pokoravajući se svojim vođama, oni su mušrici, kafiri, kao i zakonodavac sam. A u drugoj kategoriji, kad govorimo o grešci, muslimana, učenjaka, mudžtehida, koji se trudi i ispravnim metodama ičtihada, kijasa i sličnoga, ne uspije da dođe do cilja i donese fetvu kojom čak ohalali haram, kojom haram i halal i slično, sve dok nije to stavio kao svoj propis, kao izlazak protiv Allahovog šerijata kako čine ovi, on će biti čak i nagrađen za svoj trud. I on je opravdan, međutim, ako onaj ko njega slijedi sazna da se on suprotstavio Allahovom propisu, on može biti mušrik ako nastavi u tome. Druga poenta, dakle prva poenta mi je bila da se šejhul Islam Ibn Temije u podjeli ovoj, kažemo ovih sljedbenika, ovih ljudi, Ehlul Kitabija koji su uzeli svećenike i monahe za gospodara mimo Allaha, sve vrijeme govorio o podjeli, a ta podjela opet jasna, svi su, kažemo, u prvoj kategoriji mušrici, da je govorio samo o sljedbenicima. Monaha svećenika, odnosno lažnih zakonodavaca, se nije doticao. To su sve vrijeme, dakle, oni koji su uzeti za gospodare mimo Allaha, to su mušrici, to su taguti. A druga poenta je da, kad Ibn Taymije spomenuo drugu grupu ljudi koji su slijedili svećenike i monahe, ali oni ne slijede svećenike i monahe, kada ovi zabrane ono što je dozvoljeno i dozvoljeno što je zabranjeno, već oni sve vrijeme prihvataju kao dozvoljeno ono što je Allah dozvolio i smatraju zabranjenim ono što Allah zabranio, ovi sljedbenici koji vjeruju ispravnim vjerovanjem, mogu izaći protiv onoga u što vjeruju samo svojim djelima. Pa se nekim dijelom pokoriti svećenicima, monasima, ja kažem zakonodavcima, u nepokornosti Allahu. Na moment ću stati svojim, pa ću reći nikab u Austriji. Ona braća koja smatraju da je pokrivanje lica naređeno, neću ulaziti u taj učenjački ihtilaf, ali kažem oni koji smatraju da je nikab na licu žene obaveza. Bez sumnje žive u iskušenju gore. Ali kažem, ako bi, zbog zabrane, zar ne? Allah je to dozvolio. Mu najmiju ruku, braćo. Znači, ovo što su ovi uradili zabranivši nikab, ne samo u Austriji, kažem u Austriji većina braća, inače u Italiji, valjda Francuskoj još prije toga. Dakle, nema sumnje, čak i ako je samo poželjan i pohvalan, čak i da je nikab samo mustahab, on je dozvoljen, zar ne? I njegovo zabranjivanje je automatski tagutijet. Ovi su ga zabranili, ovi nisu rekli nije vađib fard, on je samo mustahab sunnet, ne, nego su ga čak zabranili. Naravno, oni su mušici i pre tog zabranjivanja nikaba, oni su ga zabranili. Zar ćemo smatrati sestru muslimanku ili ti njenog muža koji je to učestvuje u tom grijehu ili ne do Allah kufru, naravno da to nije kufr, kažem bio bi da je to bukvalno razumijevanje, zar ćemo ih smatrati da su učinili kufr, da su uzeli ljude za gospodara mimo Allaha zato što su prihvatili za zabranjeno ono što Allah dozvolio, samo zato što je žena, a to nikako se ne može opravdati ako ona smatra da je to zabranjeno, ako je skinula nikab.
ne u svojim ubjeđenjem, već u strahu, pritisku i tako načinu života tamo i slično, ali kažem, Allah je to naredio ili ti pohvalnim. Ja sam uvjerenja da je to naređeno, ali kažem, naredio ili preporučio, pohvalio, sunnetom poslanika sa selem objasnio, na dijelu poslanik sam to pokazao i svi ashabi, ali kažem, dođe neko i to zabrani. Postupak one sestre koja izađe na ulicu bez nikaba, jezički gledano je u tome da se ona zaista pokorila ljudima, zakonodavcima mimo Allaha, u njihovom zabranjivanju dozvoljenog ili naređenog ili mustahaba. Ali kažem, to je ta druga kategorija. Zašto? Zato što je, naravno, može biti grešna, i to dosta možda grešna, to Allah najbolje zna stepen toga, ali uglavnom ni slučajno se ne smije reći da je to prihvatanje harama kao haram. Prihvatanje lažnog harama, odnosno izmišljenog harama, odnosno zabrane taguta, onoga što Allah dozvolio ili naredio ili preporučio, a to je pokrivanje lica. Pa će postupak takve osobe biti postupak grešnika, ali ne govori o tome da je to postupak slijeđenja i uzimanja nekoga za Boga mimo Allaha. Pa ću ponoviti, ovo znači da oni ne slijede svećenike i monahe, eto zamislimo takvu sestru, ovo znači da ona ne slijedi svećenike i monahe kada oni zabrane ono što je dozvoljeno ili dozvole ono što je zabranjeno, već naprotiv, oni prihvataju kao dozvoljeno ono što Allah dozvolio, dakle u srcu, u vehidi, i smatraju zabranjeno ono što Allah zabranio. Ovi sljedbenici koji vjeruju tim ispravnim vjerovanjem mogu izaći protiv onog što vjeruju u svojim djelima samo. Znači, vjeruješ da je nikab obaveza, a ako postupiš protiv toga, svojim dijelom si postupila protiv svoga vjerovanja, pa se oni pokoravaju monasima i svećenicima u nepokornosti Allahu, ali nisu smatrani kafirima zato što su poput onih koji počine grijehe, poput bluda i pijanja vina i konzumiranja kamate, iako vjeruju da su to grijesi i da su zabranjeni. Ovo je osoba koja je počinila veliki grijeh i propis u pogledu takve osobe je veoma dobro poznat u sunnetu vel džematu. Ibn Taymin komentar ovdje, oni im se pokore u nepokornosti Allahu i objašnjen na taj način. Dakle, to ova druga kategorija se pokori u nepokornosti Allahu. Kome se pokori? Tagutu. Ali u nepokornosti u smislu samo dijelom. Kao što musliman koji zna da čini grijeh, a uradi ga znajući da je grijeh, on je grešnik. Ne prihvata nečije oharamljivanje toga grijeha, makar ga i uradio. Dakle, to je pokoravanje njemu u grijehu, samo nije pokoravanje i slijedjenje u tome, u mišljenju, u stavu, u vjerovanju onoga ko zabrani ono što je dozvoljeno i dozvoli ono što je zabranjeno. A velika je razlika između te dvije stvari. Dakle, prva skupina slijedi svećenike, monahe, zakonodavce u njihovoj izmjeni. Slijedi ih u izmjeni, u mijenjanju, u uklanjanju Allahovog zakona i postavljanju drugog propisa i prihvatanju ono što oni kažu, pa spada pod isti propis kao i oni, kao i zakonodavci. Ali druga ova skupina ne slijedi ih u tome i ne prihvataju promjene i izmjene koje su ovi uveli, ali ih slijede činjenjem grijeha, pa su poput oni koji čine grijehe koje su manji od širka. A kako tako i ne bi bilo kad, zar bismo takvu osobu koja, kažem, pod pritiskom vlasti, iako to zaista teška situacija, ali skine nikab u Austriji, u Italiji, ovdje kod nas, zar bi smio iko da priča o kufru od takve osobe, a neće reći ništa o kufru osobe koja, i naravno niko nije na kufru od njih, o kufru osobe koja dobrovoljno skine usred pazara i usred careva. Još je preče, dakle, da bude opravdana ta osoba koja počinila grijeh pod pritiskom nečijeg zabranjivanja onog što bi trebalo da se čini. Dakle, ako ona osoba koja, ona sestra koja skine nikab u slabosti imana i sličnih stvari, ako je samo grešnica, naravno da ništa više od toga nije, slobodnom voljom, bilo gdje na Balkanu gdje to ne mora zbog vlasti činiti, pa ona ipak skine. Zar ćemo onu koja je još na to prinuđena, neću reći prisiljena, ali prinuđena negdje, zar ćemo pogrešno shvatiti pa njoj koja je možda opravdana, nametnuti neki kontekst navodnog pokoravanja, uzimanja ljudi za gospodare mimo Allaha i slično. Mislim da ova tema bila možda malo zbunjujuća, ali dok sam čitao ovo što sam htio da kažem, iščitavao, razmišljao sam hoću li biti jasan vama, mislim da sam dosta dobro to prenio i da sam ukazao na neke primjere toga i da je bilo razdvajanje ovdje, da se ovo razumije na kraju. Moglo je proći bez ovog završetka i bez ovog spomena, ove podjele, ali se bojim da oni koji će slušati, a to nisu uvijek samo ljudi našeg stava, našeg mišljenja, našeg razumijevanja, smatraće ovo predavanje koje je tako, ja kažem, ambiciozno možda nazvano, da je čitavo predavanje posvećeno komentaru jednog jedinog ajeta, kažem još dva ajeta uz njega, komentarom ajeta koji govore o uzimanju nekoga za gospodara mimo Allaha, da smo spomenuli samo one jasne, kategorične, decidne tekstove, oni koji su zadojeni mlijekom taguta i njihovih studenata i njihovih daija i već čuli za ovu neku podjelu, možda bi zamjerili i smatrali čitavo obraćanje, ako dođu do njega i čuju ga, amaterskim, odnosno ne bismo im uklonili nikakvu šubhu ovime. A nadam se da se ovime sada malo razbistrilo,
Ne dala da sam nekome neku šubhu unio spominjanjem ove podjele za koju možda nije znao, ali je preče bilo onima koji možda za ovo znaju da čuju ispravno razumijevanje ovoga. Molim Allaha te bareke ve ta'ala da oprosti meni i vama, da nas poduči, da nam pomogne u vremenima gurbeta, u vremenima fitne, u vremenima iskušenja, gibeta, nemimeta, potvaranja, da nam pomogne da očuvamo svoj din, da očuvamo svoje porodice, svoj iman, i da uzme naše duše onda kada on bude zadovoljan nama. Amin. Wa kulu kavli hada, wa astaghfirullahi li wa lakum, fa astaghfiruhu, innehu huwa al-ghafur rahim. Tema sljedećeg predavanja, inša Allahu ta'ala, i to ne samo sljedećeg, već nekoliko sljedećih predavanja, će biti govora samo na temu komentar ajeta sure Maide od 41. do 50. sa posebnim osvrtom na dijelove ajeta u kojima se spominje فَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ ili u drugom ajetu فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ i u trećem فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ oni koji ne sude po onom što Allah objavio, oni su nevjernici, u drugom ajetu oni su zulumčari i u trećem oni su griješnici. Detaljan govor na tome, povodima objave, na koga se odnosi i naravno hukm iz toga i onda postepeno dolazak do govora o velikom i malom kufru koji se može razumjeti iz ovoga ajeta, te šta je, samo šta je mali kufr, samo šta je mali kufr, samo šta je kufr dune kufr, ili kufr koji je ispod kufra, ili nije to onaj kufr na koji vi mislite, kako je rekao Ibn Abbas, odnosno kako mu se prepisuje da je rekao, pa ćemo vidjeti da li je to zaista rekao, ako je rekao, o kome je to rekao i na koga se jedino može odnositi, pa ćemo vidjeti da takvi oko nas nešto i nema da bismo ih time kufrom dune kufr opisali. Molim Allah te barek da vas nagradi, a wassalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.